U Narodnoj biblioteci Simeon Piščević priređen je još jedan zanimljiv događaj. Na samom ulazu u holu biblioteke izloženi su nagrađeni likovni radovi mladih iz Mladenovca. Otvaranju su prisustvovali učenici odeljenja 2.1 osnovne škole Sremski front iz Šida, a posetiocima i gostima ovom prilikom obratio se Cvetin Aničić, koordinator izložbe koju realizuje Kulturno-obrazovni centar Šid, Narodna biblioteka Simeon Piščević i Asocijacija za podršku nauke, kulture i umetnosti Noumena iz Mladenovca. Na ovoj izložbi su predstavljeni radovi koji su nastali tokom 2018. godine na umetničko-edukativnim programima koje organizujemo za decu i mlade sa teritorije naše gradske opštine. Pre svega ovde su izloženi radovi sa kojima smo konkurisali na određenim likovnim konkursima i poseban akcenat je na radovima koji su osvojili određena priznanja na tim konkursima. To su uglavnom radovi koji su nastali na kulturno-obrazovnom programu Art Omnibus koji se realizuje tokom čitave 2018. godine pod pokroviteljstvom grada Beograda, odnosno Sekretarijata za sport i omladinu, kao i nagrađeni radovi sa likovnog konkursa koje je organizovalo naše udruženje pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, a to je konkurs za ustavljeno zagađenje naše planete, recimo ne plastici. Prateći program ove izložbe čini radionica keramike za decu osnovnoškolskog uzrasta, gde ćemo raditi neke od osnovnih tehnika ručnog modelovanja gline i nakon završetka radionice oni će te radove moći da ponesu sa sobom kao uspomenu. Nakon razgledanja likovnih radova, mališani su imali priliku po prvi put da se oprobaju u modeliranju. Za njih je priređena radionica keramike. Sa uživanjem prepustili su mašti na volju, a izrađene predmete od gline dekorisali su pomoću različitih modli i štapića. Pa, uzela sam ovaj štapić i onda sam napisala i nacrtala. Tu su i neka imena. Da, moja sestra Jovana, tu sam napisala Joja i mama. Šta si napravio? Činiju. Kako si to napravio? Uzo noži i sječko. Uzo sam ovako i škrabo sam. I sada si tu nešto nacrtao, jel? Da. Hoćeš još nešto tu nacrtati? Pa da. I šta ćeš još ovde od gore staviti? Pa možda neke šare, pošto svi radi. Da li je tebi zanimljivo ovako modelovanje? Da. Ovime je ostvarena dobra saradnja kulturnih institucija dva grada, a građani Šida otvorenu izložbu slika mogu pogledati do 4. decembra.